Kada je reč o opštini Mali Zvornik, naša opština, kao što je to javno i publikovano, spada u red, nažalost, nerazvijenih opština, zato nam je svaki vid saradnje i podrške od strane stranih projekata veoma značajan. Relof koncept nam je pomogao da u prethodnoj fazi unapredimo komponente interne finansijske kontrole, internu reviziju i finansijsko upravljanje i kontrolu, a također ostvarili smo dobru saradnju sa Ministarstvom financija u pogledu izveštavanja. Imajući u vidu ovu činjenicu da spadamo u red nerazvijenih opština, racionalizacija trošenja resursa nam je izuzetno važna. Zato ćemo se truditi da u narednom periodu, kroz nastavak saradnje sa Relof konceptom, u okviru Relof 3 projekta i dalje jačamo komponente interne finansijske kontrole, a pored toga veoma nam je značajna i podrška koju smo na neki način usaglasili, a koja se tiče nadzora nad lokalnim javnim preduzećima. Opština Mali Zvornik osnivač je javno-komunalnog preduzeća Drina i u okviru ovog preduzeća planiramo da u narednom periodu uspostavimo adekvatan način izveštavanja koji će osnivaču pomoći da sagleda sve ključne slabosti unutar preduzeća i da svojim merama utiče na adekvatno poslovanje kako bi se pružanje usluga građanima i zainteresovanim licima dovelo na jedan nivo koji je očekivan i zadovoljavajući.